Produkcija ružičaste televizije obavijestila je učesnike elite da će se večeras održati velika novogodišnja elitovizija, a oni će se takmičiti u pevanju, dok će odluku o pobedniku doneti gledaoci i žiri. Doneli smo odluku da ovog puta bude vesele pesme, koje će biti u skladu sa novogodišnjom atmosferom. Dakle, balade su zabranjene. Svi morate izabrati pesme koje se puštaju i slušaju tokom novogodišnjih praznika, obavijestio je učesnike veliki šef. A posljednje pripreme pred večerašnji spektakl su u toku. Da vas podsjetimo, šou startuje u 24 časa na televiziji Pink. Pišite u komentarima šta očekujete od ovoga. Također, ako vas zanima više ovakvog sadržaja, zapratite ovaj kanal.